borbeni na terenu i plemeniti u srcu. Učesnici četvrtog turnira mini liga šampiona prikupljanjem sredstava obradovaće jednu od najugroženijih porodica u Šidskoj opštini. Ljubitelji malog fudbala raspoređeni su u 12 ekipa, a 13 čine navijači koji su tu da bodre i podrže akciju. Ideja je da se u susret praznicima pruži podrška socijalno ugroženom stanovništvu. Turnir se realizuje uz podršku lokalne samouprave opštine Šid i Centra za socijalni rad. Četvrta godina za stopce igra se takozvana mini liga šampiona koja okuplja ljude što iz Šida, što iz okolnih sela, da se okupimo i družimo pod imenima ekipe iz Lige šampiona kao što su Inter, Barcelona, Milan i tako dalje. Kao i svake godine, ovaj turnir se održava u jednom cilju da nekom nešto pomogne u saradnji sa Centrom za socijalni rad kao i lokalnom samoupravom. Ove godine ćemo pomoći jednom od ugroženih porodica. Ove godine je učešće uzelo 12 ekipa, negde oko 50-ak što rekreativnih, što aktivnih igrača učestvuje u ovome i kao i svake godine ovaj turnir ćemo završiti zadnja nedelja ove godine, znači sljedeća nedelja završavamo. Sve utakmice igraju se u sali Puž, a učesnici turnira nakon susreta na terenu nastavljaju druženje sa svojim navijačima. Za najbolje pojedince predviđene su simbolične nagrade, najuspešnijoj ekipi bit će dodeljen pehar. Iako turnir još nije završen, možemo već sada reći da su pobednici svi učesnici, jer je razlog njihovog okupljanja veoma plemenit gest, vredan poštovanja.